Tokom protekle noći preminuli su pacijentkinje iz Gornjeg Milanovca MS 1950. godište i pacijent iz Čačka VR 1945. godište, saopštio je radni tim za praćanje širenja koronavirusa. Na svim odeljenjima u okviru opšte bolnice Čačak, koja su pretvorena u COVID odeljenja, hospitalizovano je ukupno 127 pacijenata. U protekla 24 časa primljeno je 13 pacijenata, a u respiratornom centru gde su hospitalizovani pacijenti sa teškom kliničkom slikom, 9 njih je priključeno na respiratore. Za poslednje 24 časa u prijemno-triježnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije pregledana su 54 pacijenta. Iz COVID odeljenja opšte bolnice otpušteno je 16 pacijenata. Radni tim obaveštava sve sugrađane koji imaju povišenu temperaturu, kašalj i bol u grlu da se mogu javiti u prijemno-triježne ordinacije Doma zdravlja i zdravstvenu stanicu Ljubić. Brzi testovi se mogu raditi svakoga dana do 12 časova u privremenoj ambulanti, a posle 12 časova u laboratoriji Doma zdravlja. PCR testovi se mogu raditi u periodu od 12 do 16 časova u Zavodu za javno zdravlje. Radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju svih propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19.